Književni klub Blagoja Srebić je učestvovao na tradicionalnoj manifestaciji u okviru gradske slave grada Bijeljine Pantelinski dani na književnoj večeri Žubor stihovanja u organizaciji književnog kluba Jovan Dučić iz Bijeljine na platovu ispred Narodne biblioteke Filip Vesić održano je književno veče povodom 20 godina do osnivanja književnog kluba Jovan Dučić. Na manifestaciji su učestvovali književni klubovi iz Rogatice, Prnjavora, Kraljeva, Sremskih Karlovaca i domaći autori iz Semberije. Književni klub je imao svoje predstavnike na manifestaciji, Đurica Delinski i Slobodan Cvitković. Manifestacija je bila na platovu, bilo je građana zainteresovanih koji su to posmatrali i bio je to jedan lepo i dobro organizovan književni događaj. Književni klub Ivan Dučić postoji 20 godina, a saradnja između Vašice i književnog kluba Blagoja Srebica, književnim klubom Jovan Dučić traje 17 godina. Sam taj podatak dovoljno govori i mi nadamo se da će ta saradnja i dalje trajati u dobrom duhu i prijateljstvu.